Ide. Snimaj me, burac. Stavite na YouTube, stavite na YouTube. Ne fakat na YouTube. Ne je ubitno. Mur je buras. Kazića mi kaza jeva! Polagano. Sudar, sudar! A tu ima ovo, tu je napravljeno ovaj tu. Za moje lice, hoćeš na Krintin 2. Tu mora biti gore. Gledajte šta su im napravili. Ja prednik sa plavuša u auto da se snije. Brcina je